I pozdrav svima ljudi, Miks ovdje sa kanala Gaming Team. Dobrodošli u novi video na Gaming Team kanalu. Kao što vidite, evo nas u PES-u 19 UEFA Euro 2020. Polufinalni meč protiv Holandije. Vidite ovdje sa desne strane sastav Holandije, sa leve strane naš sastav Aleksandra Mitrovića i nadam se da će nam on pomoći da stignemo do finala. Naravno tu je i Prijović, tu su i ostali igrači, ali ne znam, ja nekako imam najviše nade u Aleksandra Mitrovića. Počeo je meč, drugi minut u toku, nalazimo se na stadionu Barcelone na Camp Nou, polufinalni meč. Pravi se ovdje prostor sada za napad Holandije, za kontru, ali ništa. Pritiskao mi tu, nema gdje da prođe sada. Da vidimo ovdje, Luka Milivojević greši tu. Greši sada i Aleksandar Kolarov. Vidimo lopte kod Tadića, Tadić okreće se lepo. Nema sada prostora za grešku ovdje. Mitrović šalje ovdje za Milivojevića. Milivojević sada šalje fantastičnu loptu. Sergej Milinković-Savić i šutira u golmana. Šta je ovdje sada uradio Milinković-Savić? Vidimo. Šalje ovdje u sredinu za Milivojevića. Milivojević za Tadića. Tadić iz mesta šutira, ali brani golman Holandije. Golmana. Da vidimo sada, otvara se ovdje napad za Holandiju. Milenković ne, ipak se spetljio Kolarov. Vidimo lopte kod Kolarova, Kolarov, Milenković. Stiže prvi do te lopte, lopte kod Milivojevića. Milivojević ovdje za Mitrovića. Prijović, da vidimo, Prijović ipak ne. Mitrović ovdje za Prijovića. Prijović na drugu stranu za Milinković-Savića. Milinković-Savić šalje na stranu za Rukavinu. Rukavina ovdje u sredinu za Milinković-Savića. Milinković-Savić prima. Šalje za Mitrovića i Mitrović 1-0. To je ono što sam vam pričao na početku meča. Verovao sam u Aleksandra Mitrovića i Aleksandar Mitrović postiže prvi gol za Srbiju. Ispravio je grešku Milinković-Savić u ovom trenutku. Pogledajte ovdje, Rukavina. Pustio je lepo loptu za Milinković-Savića. Milinković-Savić primio i fantastično centrirao za Mitrovića, koji se fantastično snašao u ovom trenutku i uspio da tu loptu ubaci u gol. A mi ćemo pokušati da iz kontra uradimo sve što je do nas. Ide ovdje lopta za Tadića na stranu. Tadić, dosta je prostor ispred njega, ipak fauliran Tadić. Evo pogledajte ovo još jednom, sklonio je Tadić loptu na vreme, ali je jedan od defanzivaca Holandije uspio da napravi faul. Kolarov ovdje nema potrebe za žurbom. Ide ovdje lopta opet za Rukavinu na stranu. Lopta kod Milivojevića, Milivojević ipak greši i mislim da će ovdje biti kraj. Sada da vidimo samo, Rukavina ubacuje ovdje u sredinu za Mitrovića, Mitrović 2-0. Aleksandar Mitrović postiže drugi gol pred kraj poluvremena, kad su svi mislili da je kraj. Aleksandar Mitrović eksplodira i daje drugi gol za Srbiju. Evo pogledajte još jednom. Poslije ovdje Tadić loptu za Rukavinu. Rukavina na prvu, centrira u sredinu. Lepo se snašao Aleksandar Mitrović i postiže drugi gol na ovom meču. To je ono što sam pričao na početku meča. Verovao sam u Aleksandra Mitrovića i on je postigao dva gola. Jedan u 39. minutu i jedan pred kraj poluvremena. Iako su svi mislili da je kraj, iako su svi samo čekali sudijski zvižduk da odu u svoje slačionice, mi se nismo predali i Aleksandar Mitrović postiže i drugi gol na ovom meču. Trenutno je 2-0 za nas. Da vidimo sada, ide ovdje napad Holandije po strani, pokušavaju kao što smo mi malo pre, ali ništa, Rukavina spetljao se, ne izbacuje dobro. Tu je bio Branislav Ivanović, da vidimo, Milivojević, Branislav Ivanović, da li može do te lopte, Ivanović spetljao se, nije uspio da izbije tu loptu. Ivanović još uvijek, da vidimo, Rukavina sada. I ništa ovdje, malo ćemo sačekati da se naši igrači povuku. Mitrović pušta za Milinković-Savića, Milinković-Savić šalje za Rukavinu, da vidimo, ide Rukavina ovdje, pravi lažnjak, da vidimo, Rukavina, ništa nije uspio da tu loptu pošle, ali greše onda Holanđani lopte u nogama Kolarova. Milivojević šalje ovdje opet loptu za Rukavinu. Rukavina ovdje šalje za Milinković-Savića, Milinković-Savić za Milivojevića. Šalje tu loptu do Tadića. Tadić okreće se, pravi lažnjak, Tadić, ništa brani ovo putine, ali tu je Tadić stvarno fantastičan na ovom meču. Sjećate se kako ide ovdje lopta za Milinković-Savića, Milinković-Savić ne, ipak se spetljao, grešio ovdje Milinković-Savić. Lažnjak, fantastičan napad, ali ništa.
Da vidimo 82. minut u toku. Dušan Tadić otvara se sada ovdje na kontra Srbije. Da vidimo Milinković Savić, ipak nesporazum ovdje među igračima Srbije. Spetljali su se ovdje Milinković Savić i Aleksandar Mitrović. Da vidimo lopta, Milivojević ne stiže do te lopte. Napad sada za Holandiju, da vidimo. Ipak su se spetljali. Uplašeni su Holanđani, nemaju više vremena, znaju to i sami. Osim ako im sudija ne produži, pa da se igra još jedno polovreme, možda bi imali neke šanse. Ovdje prave sada faul nad Mitrovićem, znaju ko je Mitrović, znaju Rukavinu. Rukavina ovdje za Milinković Savića opet, Milinković Savić ne stiže do te lopte, Mitrović. Ide ta lopta nekako za Rukavinu. Rukavina vraća ovdje za Milinković Savića, Milinković Savić ubacuje na Tadića, Tadić ništa. Aleksandar Mitrović iz voleja nije uspio da tu šutira ništa i to je kraj, Srbija je u finalu UEFA Eura 2020. Holanđani uplakani, evo kao što vidite, razočarali su se. Srbi slave među svojim navijačima, ima ih ovdje negdje oko 10.000 na stadionu Camp Nou u Španiji. Evo vidite Mitrovića ovdje ispred svojih igrača, naravno, to je ono što sam vam pričao, da će Mitrović eksplodirati, verovao sam u njega i on nam je to vratio sa 2 gola. Kao što vidite, imali smo 6 udarca, 4 okvir gola, dok su Holanđani na drugoj strani imali 3 udarca, 2 okvir gola, ali ta 2 udarca u okvir gola im nisu bila dovoljna da postignu 2 gola koliko smo mi imali i da tako odu produžetke. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se klip svidio, da ne zaboravite da lajkujete, subscribe-ite se na kanal. Do narednog viđenja, imate jedan veliki pozdrav.